Znači da se povuče taj falični zakon od nekoliko stranica koji je samo zadovoljenje zahteva Evropske unije, pošto Srbija to dobila kao jedan od važnijih zahteva za ono poglavlje 23. Znači bacaju nam prašinu u oči da bi se javilo u, tamo negde u Brisel ili već gde Srbija je o, završila sa aferom Beba. Srbija sa aferom Beba nije ni počela. Znači ovo što se do sada do danas od 2000 i te druge treće kad je počela do danas se radilo nije se radilo ništa. Igralo se. Igralo se da prođe vreme da mi koji smo u priči pomremo, pomremo, i onda kad ostanu neke dve babe i tri dede, onda će izaći neka emisija i, neka, i neko sučeljavanje i to će biti nešto ala goli otok posle 100 godina ko je živ, dobit će nadoknadu, a živa su trojica. E, sigurna sam da e, bebe afera će izazvati drmanje ovog društva. I verovatno zbog toga oni idu na to da e, drmanje bude što manje, a nijedna vlast ne ori drmanje. Ovo kad pričam, ne pričam o ovima sada na vlasti, nego pričam o onima od 1945. Do, oni, do ovima do danas. Znači, e, nijedna vlast nije želala drmanje, pa neće to zvoliti ni ova. Mi smo zato tu da je nateramo. Uh, od 2006. godine, kada je ova falična država nastala, a nastala je kao otpadak od stare Jugoslavije, znači svako je uzo koliko je uzo, a ovdje je ostalo šta je ostalo. Ovo što je ostalo se ne zove država. Ne zove se država dokle god ja ne bude mogla ući u njenu instituciju, bilo koju i rešiti neki svoj problem kao građanin ove države, kao majka ili kao stanovnik ili kao neko ko ovde živi, plaća porez na kraju krajeva. Znači, Šta su to institucije? To je ono što ne živi u ovoj zemlji. Ne živi policija, ne živi tužilaštvo, ne žive sudovi, ne živi vlada, ne živi komisija vladina, koja još ni usvojila ni poslovnik o radu, ne živi ni skupština koja je stavljena na dnevni red zakon, imamo pa jedno 6, 7, 8 meseci ni ne spominju ga. Mi tražimo da izađe, a oni nama u hodniku kažu i e, nemojte se sekirati, taj zakon je u stvari povučen. Pa kako povučen na sajtu piše da nije povučen? Nemojte vi saj gledati. Znači ovde ništa ne važdi, ovde je sve ko bajagi i nama se baca prašina u oči. E, mi, roditelji nestalih beba, smo došli do jednog zaključka, a to je da bi ta naša crna Vojvodina ili ti neki gradovi Vojvodini bili lideri u regionu i tačno kako kaže RTS, mi smo lideri u regionu po krađi beba. Znači, ja dolazim iz Rume, moje dete je nastalo u Sremskoj Mitrovici. Nas i Sremskoj Mitrovici sad ima jedno brat, brat oko 50. Znači, u Vojvodini se formiralo jedno udruženje, moj savet, moj predlog, pišite o tome da svako porodilište ima svoje udruženje i svako porodilište da diže priču i da se organizuju. Mi sigurno, evo ja sam, znači, se danas uputila u Beograd sa sve ovom korpom ovde, mesto da sam ostala, kući i radila svoj svakodnevni posao, ja sam krenula putem pravde, putem sluge, jer ne ja ili već koga da tražim svoje pravo. Došla sam u Beograd da vama kažem da vi kao sedma sila, to je prva sila po meni, vas ovde ima i levi i desni, i režimski i opozicijni i tako dalje, ali vi ste pre svega ljudi, pa onda roditelji, pa dalje budite šta hoćete." E, nije lako živjeti sa ovim što mi nosimo u sebi godinama. To, e, to je jedna prevara, neviđenih razmera. Majka koja je s nama u priči je izvadila iz statičkog zavoda cifru o 240.912 beba proglašenim mrtvim od 60. godine do danas. Šta to znači? Bar pola je lažirano. Šta to znači? To znači da nas danas niko neće ni da prebroji. Ova država ne zna koliko nas ima. Oni se frljaju sa šifrom od 600. 600 puta 10.000 evra, 700 miliona, 70 miliona, 80 miliona za suda, izdvoj iz budžeta za dve godine 800 miliona, namiri te roditelje, namiri tu restituciju, namiri taj goli otok pa da mi idemo u Evropu. E, mi idemo u Evropu možda i gde su naše deca. Našu decu, naša deca su nestala u bolnici. U bolnici su nestala. Bolnica ima svoju adresu, radi danas, ima svoju arhivu, ima svoje knjige, ima svoje lekare. Zašto neko ne uputi pismo bolnici i ne pita bolnicu, alo bolnico, gde su ta deca? Daj neki odgovor, bilo kakav. Jeste ste ih pojeli za doručak, šta ste s njima radili, gde ste ih bacili, šta ste radili? Nešto ste uradili, dajte odgovor. Moje konkretno su uputili na groblje, platili prevoz, kupili sanduk, izveli na kapiju i na to groblje nije nikad stiglo. Groblje odgovara, jeste, da, ali nije stiglo, ajte vidite, ajte vidite, nije, nije stiglo. Šta je bolnica uradila sa našom decom? Meni je umrla devojčica u Sremskoj Mitrici 88. U dokumentaciji i knjigama piše da je da mi je umro dečak 88. Kaže, gospođo, rodili ste devojčicu u knjizi rođenih, u knjizi umrlih, umro vam je dečak. E, imam osjećaj da su toliko bili bahati i čak nisu ni pazili šta rade. Toliko su aljkavo to odradili, to je moglo malo kulturnije da se uradi. Znači, ako tražiš da sahraniš dete, Mogli su bar da napišu majka odbila, majka nije tela ili nešto. Znači, toliko su traljavo uradili dokumentaciju, ne slažu nam se ni kilaže, ni dužine, rodiš živo, piše mrtvo rodila. Kako sam rodila mrtvo kad sam čula da plače, držala ga na grudima. Znači, prave nas budalama od dana do dana. Ne pričam ponovo o ovoj vlasti, pričam o svim vlastima do sada. A najviše o onoj koja je pokrenula ovaj projekat. Ovo nije priča pojedinačna, ni moja, ni njihova. Ovo nije projekat jednoj bolnice, jednog lekara. Ovo je bio projekat države. Ova država nije, ne, to jest ona država sigurno je znala kad u jednom selu, u jednom gradiću nestane u jednom danu ili u jednom mesecu ili u jednoj godini nestane 10, 20, 30 beba. Oni su znali kad bicikl nestane ko je ukro, a ne dete da nestane. Znači, Ljudi koji su to radili su nagrađivani. Postali su načelnici odelenja, profesori univerziteta, narodni poslanici. Oni su napredovali u funkciji izvršavanjem tih priljavi zadataka. To nije samo u aferi Beba, to je u svim aferama, ali mi danas pričamo o aferi Beba. Znači, nama kažu ovako, nećete uspeti zato što su ti ljudi na visokom položaju. E pa vidite, dragi moji, i mi smo na visokom položaju, možda još na od njih. Znači, sigurno ćemo uspeti. E, želim još jedno da vam kažem. Zahtev e, nije fair prema zahtevima koje smo potpisali, ja sam namerno preskočila, malo sam vam i podelila. Jedan od zahteva koje mi tražimo je DNK registar. Znači, jedno mesto gde će biti naše pohranjene DNK baze podataka. Jer ja ću sutra umreti, neko ostane tamo. Možda se javi neko iz Francuske, neko iz Španije, neko unuče, pravunuče, čukun unuče. To civilizacije ima. Zašto da Srbija nema to? Zašto postoji DNK baza podataka kriminalaca moja nema? To nije ni skupo vađenje DNK analize u Evropi košti 69 evra, meni nude 10.000, ja ulažem moj 10.000 u DNK registar. Znači otvarajte DNK registar da mogu usvojena deca koja nisu usvojena pola bar je ukradeno. Usvojena deca se javljaju nama svaki dan. Mi ne možemo da stignemo s njima priče njihove da saslušamo. To je strašno. Nazove vas deta iz Švedske i kaže ja osjećam da ovo nisu moji roditelji. Kako osjećaš pa ili piše da jesu? Pa piše kaže da jesu, ali ja osjećam da nisu. Dete slika svoj izvod iz knjige rođeni mi u bazu podataka nje nema. Ima izvod koji nije prošao kroz Srbiju, a potpisan od Srbije. Znači, do, postoji postoji dokumentacija koja nije traga ostavila. Neko je izvadio iz ladle, popunio i poslo preko i rekao pravi pasoš i begaj. Znači šta ćemo s tom decom? Samo DNK baza podataka. Drugo, RTS... Ovde su kolege, drago mi je što su danas ovde bar prvi program i tako dalje. Zašto je? mi moramo da idemo po uh, malim televizijama kojima se beskrajno zahvaljujemo, da nije njih, njih bilo, ne bi, ne bi ova priča ni otišla dalje. Zašto ja ne mogu večeras na RTS-u na prvom kanalu da gledam pola sata o nestalim bebama? Kao što gleda Španija, kao što gleda Argentina, kao što gleda ceo svet. Je li to uh, moje pravo da saznam sve? Je li to taj javni servis? Zašto ja moram da gledam koje kakve uh, kaže neki dan, dan nestali osoba? Di su nestale osobe u sred Beograda? Gde su te? Nestalo na Kosovu, nestalo na ratištu, nestalo u Australiji. A gde je ono što je nestalo u sred Beograda? Na neonatologiji. Zašto o tome? Ne možemo da pričamo.